Do sada se na turnir prijavilo 450 takmičara, a očekuje se da do subote ta cifra pređe broj od 500 učesnika iz 5 zemalja u regionu. Ove godine i sam sistem bodovanja je podignut na mnogo veći nivo. Radit ćemo na najsavremenijoj opremi, znači nema uopšte običnih oklopa, kaciga, znači sve se radi na elektronskim oklopima i kacigama. Pored samog broja, kao što sam naveo, takmičara, znači da će biti i kvantitet, a i kvalitet. Tako da trebala nam je doći i evropska prvakinja Katarina Krajišnik, ali zbog prehlade vidit ćemo kakva će biti situacija još, možda nam i dođe, zato je želimo ovim putem i brzo poravak. Kao i prethodnih godina, domaćin turnira neće učestvovati u bodovanju za konačnog pobjednika turnira, već će za ovu titulu konkurisati sve ostale ekipe. Želimo da drugi klubovi i drugi takmičari ponesu najsjajnija odličja iz grada Bijeljine i sa našeg turnira, neka ponesu oni te radosti i neka se raduju našem turniru kao i tim nagradama. Naravno, takmičari Sokola nastupit će u pojedinačnoj konkurenciji gdje očekuju da osvoje pregršt medalja, a jedna od onih od koje se očekuje zlato je Jovana Marković. U kojoj kategoriji nastupaš, šta očekuješ od ovog takmičenja i kako predviđaš da ćeš ti završiti? Pa nastup u kategoriji plus 6-8, a nadam se zlatu. Kakva je konkurencija u tvojoj kategoriji? Pa dobre su, u svakoj su kategoriji dobre, ali očekujem najbolje. Gdje si do sada učestvovala ove sezone? Na državnom prvenstvu, na ovim ovdje u Bosni, u Srbiji i sad idemo na Balkansku, u Tursku. Takmičenje na osmom Sokol Open održava se u svim uzrasnim kategorijama, od pjetlića do seniora, a ovaj turnir spada u jedan od najmasovnijih i najkvalitetnijih u regionu. Turnir počinje u subotu u 9:00 i trajaće do večernjih sati, a iz kluba pozivaju sve ljubitelje ovog sporta dođu i uživaju u borilačkim istorijama takmičara.